Klub dobrovoljnih davalaca krvi u saradnji sa opštinom Herceg Novi i opštinskom organizacijom Crvenog krsta organizovao je prvu ovogodišnju akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Prikupljeno je 55 jedinica dragocjene tečnosti. Već u prvih 90 minuta akcije krvi je dalo 28 sugrađana, što, kako ističe predsjednik Kluba dobrovoljnih davalaca, predstavlja izuzetan odziv. Ova akcija se sprovodi Klub dobrovoljnih davalaca krvi Herceg Novi u saradnji s opštinom Herceg Novi i Crvenim krstom opštinskog odbora Herceg Novi. Prva ovogodišnja akcija, znači, sljedeću već možemo da najavimo, znači za 13. maj 2023. godine, to je u saradnji sa Sindikatom granične policije Herceg Novi, četvrto memorijalno darivanje krvi posvećeno našem Milutinu Lekoviću Leki. Akcijom je rukovodila ekipa Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore iz Podgorice. Odziv je uvijek ovdje zadovoljavajući. Što se tiče toga, to napomenuo da bih isto da za sve koji žele da daju krv, da je potrebno da imaju od 18 do 65 godina, da su zdravi, da obave pripremu koja je preporučena, to je da spavaju minimum 6 do 8 sati, da prije dolaska na davanje krvi obave neki lagani doručak i ukoliko bilo kakve tegobe ili zdravstvene probleme imaju od ranije da se posavjetuju prije nego što dođu, da samim tim bi znali šta da očekuju. Od vrijednosti hemoglobina zavisi ko može biti dobrovoljni davalac krvi. Što se tiče hemoglobina, vrijednosti postoje granice koje mi možemo uzeti za krv koja se može iskoristiti kao terapija u slučaju da vrijednosti hemoglobina prelaze dozvoljene vrijednosti koje nama odgovaraju. U tom slučaju to se tretira na drugi način, radi se terapijska vena punkcija, ali to opet ide preko izvještaje, tačnije preko preporuke hematologa. Naredna akcija dobrovoljnog darivanja krvi, da podsjetimo, planirana je 13. maja u saradnji sa Sindikatom Hercegnovske granične policije.